Obveznice Crne Gore koje je emitovala vlada u decembru 2020. godine doživjele su pad od 6,4%, odnosno postale su državne obveznice sa najgorim performansama od početka godine. Na pad obveznica, kako stručnjaci ocjenjuju, uticalo je to što je Crna Gora zatražila pomoć Evropske unije zbog kineskog zajma za autoput. Ekonomski analitičar Predrag Drecun za Novu M kaže da navedeni pad obveznica nije dramatičan. Pa mislim da taj pad nije dramatičan i da će se obveznice brzo vratiti. Već vidimo da se pomalo oporavljaju, što se kaže narodnim rečnikom. Takve pojave nisu neuobičajene kada dođe sa političkog vrha do određenih najava ili izjava. Imate slučajeva i sa velikim državama gdje premijeri velikih država svojom izjavom utiču na kolebanje i svoje valute i određene karte od vrijednosti vezanih za tu državu, tako da ne očekujem tu veliki poremećaj. Komentarišući izjavu Evropskog komesara za pregovore o pridruživanju Evropskoj uniji Olivera Verhelija da istražuje opcije da se osigura održivost javnog duga Crne Gore, Drecun ističe da je to ohrabrujuća izjava. Postoji dosta programa koje Evropa može da uradi, a da budem iskren, Evropa zna često i da napravi takozvane prototipove programa i da to upodobi trenutnoj situaciji. Ona uvijek može da napravi neki izuzetak koliko god ona bila birokratizowana ili uopštena administracija. Zna da bude ponekad kad je to opšti interes da popusti, da tako kažem, na svojim paragrafima. Na pitanje šta se može desiti ukoliko Crna Gora ne vrati ratu u periodu dogovorenim ugovorom, Drecun kaže da to nije dobro za imidž, jer bi onda nova zaduženja mogla da budu jako skupa. Dakle, postoji način da se naplati taj povjerilac, a da ne ostanu duboke posljedice. Ali ako je Crna Gora dio Evrope, ako strateški želi da bude dio Evrope, ako Evropa želi Crnu Goru, onda oni moraju naći zajedničko rješenje, jer to više nije problem samo Crne Gore, nego je i problem Evropske unije. Izjava potpredsjednika vlade Dritana Abazovića o otplati kredita za autoput nije na pamet data, ističe Drecun, te dodaje da se očigledno radilo o nekoj izjavi koja je morala da motiviše Evropu da razmišlja o ovom problemu.